gosti. U ime organizatora želim vam se zahvaliti na odazivu i nadamo se da će ova svečanost na kojoj smo se prisjetili sjaja i veličine poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao pečata svih poslanika i vjerovjesnika biti razlogom Božijeg zadovoljstva. Sada pozivam sve učesnike koji su evo sa nama ovdje na sceni da im se zaista zahvalimo na učešću. Zahvaljujem se prvenstveno režiseru programa Almedini Dedović, pozivam je da nam se pridruži na sceni. Također zahvaljujem se na učešću Bilalu Zukanu, ansamblu Bedr iz Zenice. Podržimo svakoga pojedinačno aplauzom. A naravno zahvaljujemo se i svakome od vas pojedinačno što ste svojim prisustvom zaista uveličali ovo večer. Naš program završit ćemo riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao: Bog nije stvorio ništa, a da nije stvorio što će ga nadjačati. Tako stvorio je milost svoju koja nadjačava srčbu njegovu. Do sljedećeg susreta sa vama i nama, dragim ljudima. Assalamu alaikum.